Na konkursu naleda i RTS-a šampioni lokalnog razvoja, Vranje je vice šampion u kategoriji privlačenja investicija. Taj grad nagradu je dobio za trening centar koji se priprema u slobodnoj industrijskoj zoni. Na prostoru od 8000 kvadrata u objektu koji će biti izgrađen obučavaće se radnici iz oblasti obućarstva, tekstila i nameštaja. Vranje je poznato po tim privrednim granama. Ima kvalifikovanih radnika, a u trening centru će se usavršavati. To bi služilo za obuku kadrova za one investitore koji budu došli u grad. Nije vezano samo za one koji bi bili na lokaciji u slobodnoj zoni. To bi imalo i širu upotrebu i moglo bi da služi za edukaciju svih kadrova. Naprosto bi privrednici mogli da koriste taj kompleks. Ono što je praksa u razvijenim evropskim zemljama, grad Vranje želi da primeni u lokalnoj privredi. U istraživanju koje smo imali ove godine, videli smo da samo 47% lokalnih samouprava anketira privredu i razume koje su zaista prave njene potrebe. Vranje je u tome napravilo jedan iskorak i po tome je posebno jer je počelo na pravi način da komunicira sa privredom i da uradi još jedan korak ispred, a to je da napravi jedan trening centar koji će pomoći svima. Projektno-tehnička dokumentacija je urađena, građevinska dozvola obezbeđena. Osim učionica, u trening centru planirana je izgradnja carinskog terminala za bržu proceduru pregleda vozila. Prednosti u slobodnoj zoni su carinske, fiskalne, korisnici su oslobođeni PDV-a na uvoz opreme, repromaterijala, oslobođeni su na transport, na korišćenje energenata kao struja, nafta, gas. Dve italijanske kompanije posluju u industrijskoj zoni. Za nove investitore na raspolaganju je još 87 hektara. Za 8 je urađena nivelacija terena i plan detaljne regulacije. Gradi se i obilaznica koja će slobodnu zonu povezati sa koridorom 10, trebalo bi da bude završena do kraja ove godine.